Srbija je važan partner NATO-a i međusobna saradnja u poslednjih nekoliko godina išla uzlaznom putanjom i to na više polja, posebno u reformi sektora bezbednosti. Mi se nadamo da ćemo nastaviti takvu saradnju sa novom vladom i predsjednikom Nikolićem. Videli smo njegovu posvećenost približavanju Srbije Evropskoj uniji i to pozdravljamo. Mi ćemo podržati svaki napor Srbije za ulazak u evropsku porodicu jer je njoj tamo i mesto. Na naše pitanje da li Srbija kao buduća zemlja članica Evropske unije mora istovremeno da postane članica NATO-a, dobili smo jednostavan odgovor. Ta dva procesa su odvojena, ali su ipak paralelna i u mnogo čemu se poklapaju. Oana Lungescu smatra da je najavljena vojna saradnja Srbije i Rusije u proizvodnji oružja samo jedan komercijalni projekat dveju zemalja koji ne remeti odnose sa alijansom. Nema ničeg kontradiktornog u tome da Srbija bude istovremeno u dobrim odnosima i sa Rusijom i sa NATO alijansom. Suvereno je pravo svake države da bira sa kim želi dobre odnose i u kojem savezu želi da bude. Mi taj izbor poštujemo. Zapravo i NATO i Rusija su partneri čija je saradnja sve bolja. NATO nije bio u mogućnosti da smanji broj trupa na Kosovu zbog svega što se događalo u prethodnih godinu dana, iako su planovi za to postojali, objašnjava Oana Lungescu. Kako kaže, alijansa prati situaciju na terenu i nastavlja da ispunjava mandat Ujedinjenih nacija sve dok je to neophodno.